Na 51. sjednici opštinskog veća bilo je reči o 13 tačaka dnevnog reda. Kao prva našao se izveštaj o realizaciji budžeta za prvih 6 mjeseci. Primarna tačka dnevnog reda bila je realizacija budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. Osim toga, bilo je i par tačaka vezanih za nadzorne i upravne odbore naših indirektnih korisnika, to je Narodne biblioteke Dobrilo Nenadić. Osim toga, kao i na svakom veću, imali smo više tačaka vezanih za privatne zahtjeve fizičkih lica, gdje smo, da kažem, shodno našim mogućnostima i izašli u susret našim građanima. I ono što je možda za građane najinteresantnije, to je izmjena komisije koja će raditi energetsku sanaciju objekata, naime zbog povećanog obima posla i uopšte velikog broja pristiglih zahteva za energetsku sanaciju, čak preko 80, morali smo da povećamo broj članova komisije, da dodamo njihove zamenike, da bismo u što kraćem vremenskom roku pokrili sve zahteve, izašli na teren, sagledali sve to i da bi građani mogli da u što kraćem roku i krenu sa realizacijom istih. Na samom kraju našli su se privatni zahtjevi i molbe sugrađana. Sjednica Skupštine opštine na kojoj će odbornici dati svoju reč planirana je za kraj septembra mjeseca.